Srđe svoje da pravoga Boga upoznamo i njemu se jedinom klanjamo. Tako brojna prođoše sto dok Bog jednom narodu obeća da će njemu poslat sina svoga da pomiri čovjeka i Boga, tada proreče proroka Izaija da će Krista roditi Marija. Nošta li pećinsko jami pored Marve na prostrato je salami.